zahvalnost svima, prvenstveno izlagačima, ali i svima vama koji ste pomogli u organizaciji ovog događaja. Informacija, radove do kraja oktobra u pisanoj formi, da bi imalo prostora da se izvrši recenzija radova i zbornik krajem godine, u decembru, verovatno, gro ovih radova bio bi objavljen. I na kraju, umjesto zaključka, naravno, sva ova saopštenja nude predloge i zaključke i u vašim izlaganjima, verujem posebno u radovima, ali da istaknem par zapažanja. Da intenzivirano je delovanje dela Evropske unije i političkog Sarajeva u suzbijanju prava i nadležnosti Republike Srpske. Pod 2, Republika Srpska treba da sačuva jedinstvo oko vitalnih nacionalnih interesa. Pod 3, postoji potreba stalne podrške Republici Srpskoj od strane Republike Srbije, Republike Mađarske, Rusije, Kine, pa i Sjedinjenih Američkih Država. Nisam naznačavao šta i u kojim elementima. Pod 4, očuvanja nadležnosti Republike Srpske i povratak dela nadležnosti na rešenja utvrđena Dejtonskim sporazumom jeste pravi put za uspostavljanje stabilnosti u regionu. I pod 5, Republika Srpska istrajava na mirnom rešavanju krize i protiv je svih oblika nasilja i majorizacije prava konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini. Ako je to imao neku korekciju, neku. Hvala još jednom svima, pa ste videli.